U toku su posljednje pripreme, ali i prijavljivanje zainteresovanih proizvođača lužničke vurde, kao i ostalih preduzetnika koji žele da izlažu svoje proizvode na ovogodišnjoj vurdijadi, kaže za televiziju Pirot Milan Stanković, direktor turističke organizacije Babušnice, i dodaje da je lužnička vurda velika razvojna šansa Babušnice. Posle dve godine priprema i rada, ovaj lužnički specijalitet je dobio oznaku geografskog porekla aprila ove godine. Rešenje o zaštiti garantuje kvalitet proizvoda, zato što podleže kontroli kvaliteta, zato što podleže različitim inspekcijskim službama, nadzorima. Vurda je ispitana na najbolji način, odnosno proverena je kakav je to sadržaj, koja svojstva, koje karakteristike, koje su to specifične karakteristike koje se isključivo vezuju za lužničku kotlinu, a koje uzrokuju prakse proizvođača, tradicija proizvođača, jer se vurda proizvodi na teritoriji opštine Babušnice i više od veka, na ovaj način. Ne postoji tačan podatak od kada baš datira u ovakvoj formi i sadržaju. Vurda je za Babušnicu i okolinu veoma značajan proizvod koji budi nadu održivi razvoj i poljoprivrede, i privrede, i turizma. Toliko je povezana sa svim oblastima društvenog života. Dobro je što smo zaštitili, uliva nam neku novu nadu u održivi razvoj. Babušnica po evidenciji turističke organizacije ima oko 80 poljoprivrednih gazdinstava koja se bave proizvodnjom vurde. Vurdijada je prilika za promociju proizvoda i prodaju, ali i prilika za nove kontakte. Konkurs je otvoren do 10. oktobra. Prošle godine je bilo negde 30 takmičara proizvođača vurde. Na teritoriji, po našim nekim podacima, je između 60 i 80 proizvođača, što individualnih, što preko poljoprivrednih gazdinstava. Pozivamo sve da se prijave, da iznesu svoj proizvod slobodno, da prodaju, da zarade koji dinar. Naravno, pozivamo i ostale proizvođače poljoprivredne gazdinstva da iznesu i svoje zimnice, sve svoje produkte da ponude, jer će doći gosti sa strane. Prošle godine je Vurdijadu posjetilo preko 10.000 ljudi iz cele Srbije i inostranstva. Očekujemo bar isti broj i ove godine, kojima ćemo predstaviti sva naša umeća, sve naše veštine i znanja kroz naš proizvod, kroz naše zimnice, da pokažemo zaista da posjedujemo i kao opština i kao okrug sve neke vrednosti značajne za razvoj, za razvoj turizma, za razvoj privrede i ostalih oblasti. 11. Vurdijadu organizuju turistička organizacija Babušnica u saradnji sa Domom kulture i Udruženjem ugostiteljskih i turističkih poslenika iz Niša pod pokroviteljstvom opštine Babušnica.